Jevrejima 12. glava. Hristov primjer, božansko karanje. Zato dakle i mi, kad imamo oko sebe toliki oblak svedoka, odbacimo svaki teret i greh koji nas lako zapriće, strpljivošću trčimo trku koja nam predstoji, gledajući na Isusa, začetnika i usavršitelja vere, koji je umjesto radosti koja je bila pred njim podneo krst, prezrevši sramotu i seo s desne strane Božjeg prestola. Razmislite, naime, o njemu, koji je od grešnika podneo tako protivljenje protiv sebe, da ne malakšete i neklonu duše vaše. Još se niste do krvi usprotivili boreći se protiv greha i zaboravili ste opomenu koja vam kao sinovima govori: Sine moj, ne prezri karanja gospodnjeg, niti kloni kad te on kara, jer koga gospod ljubi, onoga kara, a bije svakoga sina koga prima. Ako podnosite karanje, Bog postupa sa vama kao sa sinovima. Jer koji je to sin koga otac ne kara? Ako ste pak bez karanja, u kom su svi dobili deo, onda ste kopilad, a ne sinovi. Dalje, karali su nas naši telesni očevi i mi smo zazirali od njih. Nećemo li se mnogo radije počiniti ocu duhova i tako poživeti? Jer oni koji nas karaju za malo dana, kako im se svidelo, a on nas kara na korist da dođemo do učešća u njegovoj svetosti. Svako karanje, naime u sadašnje vreme, ne izgleda da je na radost nego na žalost, ali kasnije daje miran rod pravednosti onima koji su njime izvežbani. Zato ispravite klonule ruke i iznemogla kolena i poravnite staze nogama svojim, da ono što je hromo ne iščaši nogu, nego da se radije izleči. Traži se pouzdanje u Božju blagost i obećanje. Težite za mirom sa svima i za osvećenjem, bez čega niko neće vidjeti Gospoda, pazeći da ko ne ostane bez blagodati Božije i da ne uzraste kakav gorak koren i ne uznemiri vas, i da se mnogi njime ne opogane, da ne bude ko bludnik ili nesvet kao Isav, koji je za jedno jelo prodao svoje prvorodstvo. Znate, naime, da je on kasnije, kada je želeo da naslijedi blagoslov, bio odbijen, jer ne nađe mesta pokajanju, iako ga je sa suzama tražio. Jer vi niste prišli gori koja se može opipati, koja je zažarena od vatre, ni tmini, ni pomrčini, ni oluji, ni zvuku trube, ni glasu reči, za koju su slušaoci molili da im se više ne govori, jer nisu mogli da podnesu zapovest: ako i zver dotakne goru, bit će kamenjem ubijena. I prizor je bio tako strašan da Mojsije reče: uplašen sam i drhtim. Nego ste prišli Sionskoj gori i gradu Boga živoga, nebeskom Jerusalimu, hiljadama anđela, svečanom zboru i crkvi prvenaca, koji su popisani na nebesima, i Bogu, sudiji svih, i duhovima savršenih pravednika, i posredniku novoga saveza, Isusu, i krvi kropljenja koja govori bolje nego Aveljeva krv. Gledajte da ne odbijete onoga koji govori. Jer ako ne utekoše oni što odbiše onoga koji je prorokovao na zemlji, još manje ćemo uteći mi
kad se uklanjamo od onoga koji govori sa nebesa. Njegov glas je tada potresao zemlju, a sada je obećao: još jednom potrešću ne samo zemlju, nego i nebo. A još jednom ukazuje na promjenu onoga što se kao stvoreno pomiče, da ostane ono što se ne pomiče. Zato primajući nepokolebljivo carstvo, budimo zahvalni i zahvalnošću služimo ugodno Bogu s poštovanjem i strahom. Jer Bog naš je oganj koji proždire.